Soko Banja je danas i sutra domaćin državnog školskog prvenstva u stonom tenisu za učenike osnovnih i srednjih škola. Takmičenje se održava u sportskoj hali srednje škole Branislav Nušić i ovo je prvi put da se u Soko Banji održava jedno ovakvo školsko državno prvenstvo. Danas je održano ekipno i pojedinačno takmičenje za dečake i devojčice osnovnih škola iz Srbije, a sutra će se takmičiti srednjoškolci takođe u ekipnoj i pojedinačnoj konkurenciji. Državno prvenstvo ime opštine Soko Banja otvorio Vladimir Milovanović, zamenik predsednika opštine Soko Banja, koji je učesnicima poželeo puno uspeha u takmičenju i lep provod u Soko Banji. Organizator ovogodišnjeg državnog školskog prvenstva u stonom tenisu su Sportski centar Podina, Osnovna škola Mitropolit Mihailo, Srednja škola Branislav Nušić uz podršku opštine Soko Banja, kaže Miloš Krstić, direktor Sportskog centra Podina. Čast nam je što po prvi put u Soko Banji se održava jedno državno prvenstvo, školsko državno prvenstvo. Ovoga puta je to u pitanju stoni tenis za osnovne i srednje škole. Danas se održava ekipno i pojedinačno za muškarce i devojčice osnovnih škola, sutra ekipno i pojedinačno za muškarce i devojčice srednjih škola, tako da maltene najbolji stonoteniseri osnovnih i srednjih škola su danas i sutra u Soko Banji. Čast nam je što predstavljamo Soko Banju celoj državi, tako da ovo je nešto na što smo čekali dugi niz godina. Hteo bih da se zahvalim osnovnoj i srednjoj školi koji su u saradnji sa sportskim centrom ovo organizovali, naravno uz podršku opštine. Mislim da smo se pokazali u najboljem svetlu i da ćemo imati mogućnosti za nastavak saradnje sa Kancelarijom za školski sport i nekim novim takmičenjima. U toku naredna 2 dana u Soko Banji takmičit će se ukupno oko 300 učenika, a Boris Tomić iz Saveza za školski sport Srbije kaže da je veoma zadovoljan organizacijom ovogodišnjeg školskog državnog prvenstva u stonom tenisu. Ove godine Soko Banja je domaćin državnog školskog prvenstva u stonom tenisu za učenike osnovnih i srednjih škola. Danas se takmiče osnovci, sutra srednjoškolci, imamo negde oko 300 takmičara u obe kategorije, znači otprilike po 150 takmičara osnovaca i srednjoškolaca. Iskoristio bih ovu priliku da se zahvalim naravno našim domaćinima ovdje u Soko Banji i Milošu, koordinatoru za školski sport grada Soko Banje. Ova hala, koliko vidim, sad sam prvi put ovde, vidim da je jako dobra, obezbedili su 12 stolova, tu imamo vrhovnog sudiju iz Aleksinca, gospodina Živića, tako da očekujem da turnir prođe bez ikakvih problema i da sve bude na kraju kako treba.